Pre 73 godine formiran je 198. vazduhoplovni lovački puk. Istorija 98. vazduhoplovne brigade vezana je i za slavne tradicije 423. jurišnog puka, jedinice koja je učestvovala u oslobađanju Jugoslavije od nacističkog okupatora. Jedinica je tokom istorije posjedovala savremenu vazduhoplovnu tehniku i visoke borbene mogućnosti. 98. vazduhoplovnu brigadu je uvek krasila visoka, stručna i borbena osposobljenost, snažan kolektivan duh i nesalomiv borbeni moral, kako u miru, tako i u ratu i godinama iskušenja. Tokom agresije 1999. godine u odbrani zemlje značajnu ulogu poneo je i 98. lovačko-bombarderski avijacijski puk. Profesionalizam pilota, tehničara i celokupnog sastava 98. LBAP-a dali su svoj rezultat u izvođenju najvećeg broja borbenih letova. Poštujući tradicije, bogata istorija ove jedinice je obavezujuća i predstavlja putokaz za budućnost. Danas jedinica ima prilike da se ubrzano oprema savremenim naoružanjem i vojnom opremom, unapređujući svoje operativne sposobnosti. Požrtvovanim radom i naprezanjem ljudstva jedinica ima visok stepen ispravnosti, krase zdrav duh i visok moral. Za ovakve rezultate ste zaslužni vi koji danas stojite u ovom svečanom stroju. Vi koji ste ne štedeći ni sebe ni vreme dostojanstveno obavljali svoje dužnosti. Ispunjen sam ponosom što sam deo ovog stroja. Pozivam vas da u budućem radu nastavimo da svoje zadatke obavljamo na profesionalan način i na ponos. Povodom obeležavanja dana 98. vazduhoplovne brigade, komandant Dragan Mrdak je poručio da je najveća vrednost u ljudima i njihovom znanju, kao i u odgovornom i profesionalnom pristupu svakom zadatku, čime se može dati najsnažniji doprinos u podizanju ukupne moći ratnog vazduhoplovstva.